الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. زاهر القبض الله جل شانه لنما سيما صلوات السلام نقصدني لله وقصانيك محمد صلى الله عليه وسلم. كجوز إشاني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala što nas je učinio da ovim danima, danima nereda, danima smutnije, sedimo ovdje, spominjemo hajr i govorimo o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, ova blagodat je velika stvar na koju čovjek ne obraća pažnju i stvar koju čovjek nije svjestan. A to je da je nas Allah subhanahu wa ta'ala uputio, da nam se smilovao i da sada sedimo ovdje i govorimo i slušamo i razmišljamo o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Najdražem stvorenju Allahu subhanahu wa ta'ala koje je ikada odjelo zemlju. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od istinskih sledbenika Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i njegovog sunnata. Draga braćo, tema našeg večerašnjeg druženja je, kao što smo spomenuli u prošlom predavanju, bitka na Bedru. Bitka na Bedru, u stvari, jedan od najznačajnijih i najvažnijih događaja u historiji Islama. U historiji Islama. Na samom početku da kažemo da bitka na Bedru nije bila prva bitka u Islamu. Bila je prva veća ili prva velika bitka. Mi smo prošli put rekli da smo ova predavanja, odnosno ovaj ciklus predavanja nazvali poslanikove sallallahu alaihi wa sallam bitke i pohodi. Bitke i pohodi. U arapskom jeziku se za ova dva termina kaže gazvatun ili gazavatun i sarijatun ili saraja. Kod nas je uobičajen ovaj prijevod, a to je bitke i pohodi. Dobro, odmah da kažemo kakva je razlika između gazva, odnosno bitke i pohoda. Gazvatun se kod islamskih historičara koristi za onaj, za onu bitku, odnosno za onaj pohod u kojem je lično učestvovao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači, gazvatun je ono u čemu je lično učestvovao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, gdje on lično izašao. Međutim, dok je sarijatun, ona grupa, odnosno pohod, kojima je ili kome je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da izađu. Pa taj je tako prije bitke na Bedru bilo sedam ovakvih izlazaka, odnosno bitaka ili pohoda. Pa prvi pohod, odnosno prva grupa kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da izađu, jeste bila serija, odnosno pohod, odnosno grupa koju je predvodio Hamza ibn Abdul Muttalib. I zato se kaže da prva zastava koja je podignuta u islamu je bila zastava Hamze, odnosno zastava one grupe ili one skupine koju je predvodio Hamza. Međutim, prva bitka u kojoj učestvovao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam jeste bila takozvana bitka Al-Abwa ili Waddan. Al-Abwa ili Waddan. Znači, ova dva termina se koriste za ovu bitku, za ovu, da kažemo, za ovaj pohod gdje je izašao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, kao što kažemo, kao što smo rekli, znači, prva velika bitka je došlo do velikog okršaja i velikog sukoba, jer kao što smo rekli da je to jedan od najznačajnijih, najvažnijih događaja u istoriji Islama, draga braćo, jeste bitka na Bedru. O važnosti ove bitke nam najbolje govore, da kažemo, dva hadisa. Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Prvo je, draga braćo, dova Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je zabilježio imam Muslim u svom sahihu Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu, a to je da je kada je bila bitka na Bedru, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Allahu jalla šanu upućivao dovu koja je glasila Allahumma in tehlik hadihi l'asabe min ahli l'islam
la tu'abedu fil ardi. Allahu dragi, ako ova skupina, ako ova grupa muslimana nestane, ako izgubi, ako pogine, neće ostati ko na zemlji da te obožava. Neće ostati ko na zemlji da te obožava. To jest da toliki je značaj imala i da su ovdje muslimani izgubili, da je ovdje došlo. Znači, desio bi se veliki musibet. I zato vidimo ovdje, znači vidimo to iz dove, iz osjećaja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vidimo značaj ove bitke, a to je da Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio Allahu dragi, ako ova skupina, ako izgubi, ako pogine, ako nestane, neće imati na zemlji ko da te obožava. I drugi hadis, draga braću, koji zabilježi imam Ahmed u svom Musnadu, od Ummu Mubešir, žene Zaid ibn Harife, koja kaže da Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jedne prilike bio u kući, odnosno u sobi svoje žene Hafse, i rekao, la yadkhulun nara ahadun shahida badran am al-hudaybiyya. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko je god učestvovao u bitci na Bedru ili na Hudaybiji, neće ući u džahennam, neće ući u vatru. Neće ući u vatru niko ko je bio na Bedru ili ko je bio na Hudaybiji. Znači vidimo ovdje, znači koliki značaj je imala ova bitka u historiji Islama. Dobro, draga braćo, koji je bio razlog da dođe do ove bitke, da dođe do ovog okrčaja? Povod je bio karavana mušrika koju je predvodio ko? Koju je predvodio ko? Koju je predvodio Ebu Sufjan. Znači, to je bila povod ove bitke. A to je da je Ebu Sufjan izašao sa devama, da je izašao sa velikom karavanom koja je išla prema Šamu. A o tome smo govorili u prošlom predavanju. I također je ovdje zamalo da je došlo do jednog okršaja. Jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio izašao, a taj pohod, odnosno ta bitka se zove Al-Ušejre. Bio je poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao da sustigne ovu karavanu. To jeste da je napadne dok je ona išla u svom putu prema Šamu. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je došao tamo gdje je mislio da je stigne, ona je već otišla u Šamu. I onda ova ista karavana, koje, znači ovaj izlazak poslanika alaihi salatu wasalam je bio u Safaru druge godine po Hidžri, ista ova karavana kada se vraćala, radi nije došlo do bitke na Bedru. A to je kada se vraćala, poslanik sallallahu alaihi wasalam je ponovo izašao da je sustigne, da je napadne i onda je došlo, kao što ćemo pojasniti, do ove velike bitke koja se zove bitka na Bedru. Draga braću, odmah ovdje da postavimo jedno pitanje. Znači vidjeli smo ovdje da je uzrok ove bitke bio da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i da su muslimani napali na karavanu mušrika, odnosno nevijenika Mekke, koja je išla i koja je nosila njihovu trgovinu. Znači, nosila je veliko bogatstvo. A osnovni temelj ekonomije mušrika u Mekki, Mekelija, je bila trgovina. I zato je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, znači ovdje dolazi do jednog velikog strateškog, znači napada. Znači, jedna velika strategija stoji za ovoga, poslanik alejhi salatu vesselam je direktno htio da udari na temelje njihove ekonomije, a to je da napadne na njihov karavan. I sada ovdje postavlja se pitanje, znači neki, da kažemo zbog čega, zato što neki orientalisti koji žele da, odnosno koji šire dilema oko islama, kažu da se ovdje jasno vidi da poslanik, odnosno oni kažu Muhammeda, da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije bio ništa drugo nego razbojnik, odnosno drumski razbojnik koji je napadao, koji je presretao ljude i tako dalje. I sada se ovdje postavlja pitanje da li je to uistinu bilo tako. Draga braćo, to ni u kom slučaju nije bilo tako. Jer muslimani koji su učinili hidžru iz Mekke, koji su pobjegli iz Mekke, znamo radi čega, radi svoje vjere. U Mekki su ostavili veliki metak koji su uzeli ko? Koji su uzeli mušrici Mekke. Znači oni su šta? Oni su ostavili, da kažemo, milijone i milijone svog imetka u Mekki koji su oni uzeli. I zato napad na ovu karavanu ne bi bio u stvari ništa drugo nego samo vraćanje tog imetka. Zatim kada se spominje drumsko razbojništvo ili nešto tako, mi postavljamo jedno drugo pitanje, to je da kažemo da li Islam u svojoj historiji poznaje nešto tako? Drumsko razbojništvo, pljačkanje, otimanje, silovanje i tako dalje. Naravno da ne poznaje. I zato kažemo da ova dilema, odnosno ova šubha koja se širi kada je u pitanju ova bitka, znači da nema nikakve veze sa stvarnošću. I treća stvar, naravno, znači nama je poznato uopšte u istoriji ratovanja, znači da udari na
stvari koje su usko vezane za ekonomiju i koji su izvor same ekonomije, da je to jedna od strategija ratovanja, znači upravo ono što je ovdje poduzeo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno muslimani. Dobro, ta karavana koja se vraćala, u kojoj je bilo mnogo imetka, do poslanika sallallahu alejhi ve sellem je došao haber da šta? Da se ona vraća. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada pozvao muslimane da krenu sa njim, da dočekaju ovu bitku. Znači, odmah u ovoj predaji koju ćemo sada spomenuti, ćemo vidjeti, znači, da muslimani nisu potpuno uzeli spremnost. Znači, da su očekivali da će baš doći do one bitke do koje je došlo. Jer kao što je zabilježio ima muslim u svom sahihu od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao ashaba koji se zove Musejse. Znači, poslao ga kao izviđača da vidi kada će doći karavane Abu Sufjan. I kada je do njega došlo, kada je do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo da karavana dolazi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Inna lana talibah." Kaže, došlo je ono što tražimo. "Faman kana dhahruhu hadiran falyarkab ma'ana." Pa ko ima već spremnu jahalicu, ko je spreman, neka izađe sa nama. Znači, odmah krećemo. Znači, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo iste sekunde, istog momenta, kada mu je došlo haber da se karavane Abu Sufjana vraća. Znači, poslanik alejhi salatu vesselam, ovo je također jedna strategija ratovanja. Znači, nije dopustio da prođe jedno vrijeme, da se okupe, da smisli, kako bi mogao da se proširi haber, nego je odmah izašao i rekao je samo onaj koji je spreman, neka izađe sa nama. Pa je došlo u hadisu, فَجَعَلَ رِجَالٌ يَسْتَأْذِنُونَ رَسُولَ اللَّهِ فِي ظُهْرَانِمْ فِي عُلْوِ الْمَدِينَ. Pa su došli neki ljudi koji nisu u tom trenutku imali spremne jahalice, nego koji su imali spremne jahalice u drugom dijelu Medine. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La illa man kana dhahruhu hadiran." Ne, nego samo onaj koji je spreman, neka izađe sa nama. Pa su, kao što je došlo, znači, u ovom hadisu koji je zabilježio ima Muslim od Enesa radijallahu ta'ala anhu, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao sa ashabima. Čije broj bio koliki? Čiji je broj bio 313. Znači, neki istoričar kažu 314, neki 315, međutim 310 i nekoliko više. Oko 313. Zato je došlo u Sahihu al-Bukhari da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem govorili da je broj ashaba na Bedru bio onoliki broj vojske koja je prešla rijeku sa kim? Sa Talutom. A njih je bilo koliko? Njih je bilo 313. Znači, ovaj je bio broj koji su krenuli sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. I draga braća, Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam također tada poduzima također jedan strateški potez, a to je da se savjetuje sa ashabima. U stvari, poslanik alaihi salatu wasalam ovdje želi sada da vidi mišljenje Ansarija. Zato što poslanik alaihi salatu wasalam, kada je pravio ugovor sa Ansarijama, kada je dolazio u Medinu, nije tražio od njih da izlaze van Medine da se bore sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to nije tražio od njih kada se davala beja i tako dalje. Nego je tražio ako dođe i kada dođe da ga zaštite. I zato je poslaniku alejhi salatu ve sellem ovdje bilo važno da zna mišljenje Ansarija, hoće li izaći sa njim, kako će biti njihovo mišljenje i tako dalje. Pa je tako također zabilježio ima Muslim u svom sahihu, od Enesa radijallahu ta'ala anhu također, da se poslanik alejhi salatu vesselam savjetovao ovdje sa ashabima. Kaže, فتكلم أبو بكر فأعرض. Pa kaže, govori Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu, pa je poslanik alejhi salatu vesselam se okrenuo. ثم تكلم عمر فأعرض. Pa zatim govori Omer radijallahu ta'ala anhu, pa se poslanik alejhi salatu vesselam okrenuo. Pa onda Sa'ad ibn Ubade, taj poznati Ansarija, rekao šta? Kaže, إيانا يريد Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, poslanik alaihi salatu wa sallam hoće da mi kažem, to jeste mi skupina Ansarija, tijelo je naše mišljenje. Pa mu se onda Sa'd ibn Ubad obratio i rekao, ja Rasulullah, walladhi nafsi bi yadihi. Kaže, tako mi onoga, u čijoj ruci moja duša, to jeste tako mi Allah. Lau amartana an nuhid al bihar, la akhadnaha. Kaže, Allahu poslaniće, kad bi nam naredio da idemo preko mora, mi bi išli sa tobom. ولو امرتنا ان نضرب اكبادها الى برك الغماض لفعلنا اكاد بنا نريدو دا ايديمو دو برك الغماض تو يدو ميستو za koji arapi, znači, koriste termin u smislu daljine, kada je nešto daleko, kad bi nam rekao tu da idemo, kaže, le fa'alna, mi bi to, šta? Mi bi to učinili. Pa su
krenuli sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, sve dok šta? Sve dok nisu došli do, dokle dok nisu došli do Bedra. وَسَبَقُ الْمُشْرِكِينَ إِلَى بَدْرَ I prije mušrika su došli, prije mušrika su došli na Bedra. Međutim, Ebu Sufjan, Ebu Sufjan nije bio glup, Ebu Sufjan je bio pametan. I znao je da šta? Da ga je Allah poslanik alaihi sallatu wasallam napao kada je išao prema Šamu. I zato kada se vraćao, i inače, znači, od kada je poslanik alaihi sallatu wasallam došao u Medinu, oni su strahovali da ne bi došlo do nekog napada. I zato je Ebu Sufjan uvijek tražio habere od ljudi koji bi se sa njim mimo ilazili, koji bi prolazili pored njega, imali išta, znači, da li se neko kreće. I do njega je došao haber da je poslanik sallallahu alaihi wasallam krenuo. I onda je postao uzeo jednog čovjeka iz plemena, Benu Gifar, koji se zvao Damdam, koji se zvao Damdam ibn Amr al-Gifari, i rekao mu da ide u Meku i da rekne mušricima, odnosno da obavijesti Mekelije, da je Muhammed, sallallahu alaihi wa sallam, da hoće da napadne, na njihovu karavanu. I normalno, kada je došao, oni su se okupili i tada je izašla vojska Mekelija, čije broj bio oko hiljadu. Znači, tri puta su više bili brojni od muslimana. Međutim, draga braća, ova bitka na Bedru, prije nego što je došlo do same bitke, bilo je neki nagovještaja da će se desiti velika stvar. Znači, čak među mušricima je došlo do nagovještaja da će i zadesiti veliki musibet. Pa tako Ibn Hišam prenosi u svojoj siri da je Atika bint Abdel Muttalib, ona je bila tetka Allahov poslanika alaihi salatu wasalam, sestra Abbas ibn Abdel Muttalib. Što kaže Ibn Sa'ad, da je došla, da je posle toga prihvatila Islam i da je učinila hijđaru u Medinu. Ova žena, dok je bila u Medini, dok je bila u Mekki, nekoliko dana prije Bedra je vidjela san. Je vidjela san koji je mnogo prepao. I zvonila je svog brata Abbasa i rekla mu je, ja ahi, laqad ra'aytu ru'ya afza'atni. Kaže, brate, vidjela sam san koji me mnogo prepao. وَتَخَوَّفْتُ أَنْ يَدْخُلَ بِسَبَبِهَا مُصِيبَةٌ وَشَرٌ عَلَى قَوْمِكَ Kaže, prepala sam se da će radi tog sna, da će tvoj narod zadesit veliki šer i veliki musibet. فَكْتُ مَعَنِّي مَا أُحَدِّثِ Pa zato kaže, dobro čuva i dobro sakri ono što ćete reći. Pa ja bas rekao, šta si vidjela? I počela da mu priča san. Kaže, vidjela sam, kaže, konjanika, jahača, koji je došao na devi. Znači čovjek koji ješće na devi nije konjanik. Koji je došao iznad Mekke i počeo da poziva, počeo da govori. A posle toga će doći ko? Damdam, koga je poslao Ebu Sufjan. Kaže, vidjela sam kako zove, kako poziva. I kaže, onda je wa ahade sahratan wa ramaha. Pa je kaže, onda uzeo veliki, veliki kamen. I kaže, bacio. Fa ja'ale tahvi hatta kana bi asfali džabel. Pa je kaže, taj kamen letio sve, kaže, dok nije došao u podnožje brda. Jer fatla. Pa je kaže, onda taj kamen raspuku. Onda je taj kamen puku. Kaže, fama kanat bejtu min bujuhu Mekke wa darun illa dakhalatha minha fariqa. I kaže, nije ostala ni jedna kuća, niti jedna soba u Mekki, a da kamen od toga što se je rasprsnuo, da nije ušao. Da nije ušao u tu kuću, odnosno kuću Mekki. Što znači, Allah najbolje zna, znači da nije bilo kući, a da je nije ušao musibet u nju radi bitke Ramadana. Pa kada Abbas ibn Muttalib čuo ovo, rekao, Wallahi innaha la ru'ya. Kaže, tako mi je Allah, ovo je istinit san. Ovaj san je istinit. Faktumiha, wala tuhaddi fiha biha. I kaže, to sakri, nemoj nikom je govori. I onda se kaže, ovo je predaj, malo duža predaj dolazi, da su, jeli, da je među ženama došlo do ove priče o ovom snu. I Mekelije su počele da pričaju, počeli su da se ismijavaju. U stvari, prepali su se radi toga. I sve dok nisu prošla tri dana ili nekoliko dana, sve dok nije došao Damdam i dok je nije obavijestio da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam muslimani, da su im šta? Da su im, draga braćo, napali karavan. Također je zabilio živan Buhari u svom sahihu od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu, u kojem govori o Sa'd ibn Mu'adhu i Umay ibn Khalaf. A Sa'd ibn Mu'ad, ovaj ashab iz Medine, Ansarija, i Umay ibn Khalaf, mušlik iz Mekke, su bili u džahilijetu prijatelji. Pa bi Umay ibn Khalaf, kada bi došao u Medinu, bio bi gost kod Sa'd ibn Mu'aza. I ovaj, kada bi došao u Mekku, bio bi gost kod koga?
Hudumej ibn Halefa. Bio bi gost Hudumej ibn Halefa. I kada je poslanik alejhiselatu vesselam učinio hidžru u Medinu, Sa'd ibn Mu'adh dođe u Meku. I dođe kod koga bude gost Hudumej ibn Halefa, koji je bio jedan od vođa, koji je bio jedan od glavnih mušlika. Pa mu kaže, unuzir li sa'ata halva, la'alli atufa bil bejt. Kaže, vidi mi jedan trenutak, kaže, kada nema gužve da učinim tavaf oko Kabe. Pa i kaže, tamo negdje u sredini dana u podnije, znači kad nije bilo gužve, počeo da čini tavaf. I tada ga je sreo ko? Sreo ga je Ebu Džahl. Sreo ga je tada Ebu Džahl. I rekao mu, kaže, činiš tavaf ovdje, wa kad awaitu musubate. A vi ste, kaže, pomogli onima koji su svoju vjeru promijenili. Wa za'amtum annakum tansurunahu wa tu'ainunahu. I kaže, mislite da pomažete im. Da vam je to pomoći, da pomažete Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i ashabi. I kaže, wallahi lawla annaka ma abi Safvan ma rađa'te ila ahlike salaman. I kaže, tako mi Allah, da nisi, kaže, sa Abu Safvanom, to jeste sa Umej ibn Halefom, kaže, ne bi se vratio, kaže, živ kući. Ne bi se zdrav vratio kući. Pa ovaj kada ga je čuo, podigo je, kaže, wa rafa'a sautahu, i kaže, podigo je glas na njega. Pa mu kaže, wallahi law mana'ta minni min hadha, la amna annaka ma huwa ashaddu minka, la ma huwa ashaddu minhu. Kaže, kad bi ti ovo zabranio, ja bi ti zabranio nešto što je gore od ovoga. Što je teže, šta? Kaže, tarijeku kejle Medine. Kaže, zabranio bi ti da put kroz Medinu. To jeste kuda su oni išli da trguju. I onda mu rekao Umej ibn Halef, kaže, nemoj galamit, nemoj dizat glas na, kaže, sejidu ahlil wadi, na Ebul Hakema. A njegov nadmak je bio Ebul Hakem. Nadmak mu je bio Ebul Hakem. Znači, otac mu udrosi. Pa ga je poslanik, alaihi salatu wasalam, nazvao kako? Abu Džahlom, otac neznanje, otac neznanje i zabludu. Pa je mi rekao, nemoj dizat svoj glas na njega, jer kaže, on je Ebul Hakem, on je sejidu ahli l-wadi, on je gospodin ovdje. Pa mu kaže, sad ibn Muaz, dobro, nećemo o tome pričati. Međutim, kaže, obrati su me ibn Halefu, kaže, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže da će to biti. Da će se desiti događaj, da ćeš poginuti, da ćeš ubiti. To je bilo gotovo. Draga braći, oni su znali. Odnosili se prema poslaniku, ali i salatu wasalam, ko su se odnosili. Međutim, znali su da on govori samo istinu. Kaže, misli da će me ubiti? Kaže, hoće me ubiti u Mekki? Kaže, ne znam. Međutim, kaže da će me ubiti. Odmah je tad odšao svoje žene. I rekao, kaže, Muhammed, kaže da će me ubiti. U jednom rivajetu se kaže da mu je ona rekla, kaže, Muhammed, ne govori ništa osim istinu. Ne govori ništa osim istinu. Pa rekao, kaže, la ahruđu bi Mekke. Kaže, nikada neću izaći iz Mekke. I došao je dan kada je Ebu Džehl, znači kada je došla vijest o karavani, i Ebu Džehl je počeo da okuplja ljude. On je tada rekao, neću da ide. Prepoci da će poginuti. Međutim, Ebu Džehl mu je rekao, da sam malo otvrti prozor. Ebu Džehl mu je rekao, kaže, ako ti te halefte, ako ti ne odeš, onda ljudi kada to vide, ni oni neće ići. Ni oni neće ići sa tobom. Ni ljudi tada neće ići sa tobom. Pa je onda tada rekao, da bi se opravdao, u stvari da bi našao nešto kako bi bio dalje od tog ubijanja, kaže la ashtari yanna ajwa da'iri bi Mekke. Kaže, kupću najbolju devu koja ima u Mekke, to jest najbržu, da mogu pomoći tako, da mogu pobjeći tako dalje. I onda je opet izašao na Bedru i kaže, i na Bedru je poginuo, i na Bedru je poginuo. Znači vidite ovdje također jedan od nagovješta da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio ovu bitku. Međutim, ono što je došlo u Sahihu Muslima od Omera, odnosno od Enesa radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam kada je došao na Bedr, da je govorio hada masra'u fulan, hada masra'u fulan, hada masra'u fulan, wa dao yada. Da je poslanik govorio ovdje će poginuti ovaj, ovdje će poginuti ovaj, ovdje će poginuti toda ovaj, i da je sve svoju ruku stavio gdje će ko poginuti od mušrika. Pa kaže ravija, kaže fama mata ahaduhum an mawdi'i yadi rasulillah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže nijedan od njih nije poginuo ni malo van granica onoga gdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam stavio svoju ruku. Van onih granica gdje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo, stavio svoju ruku. I sada, braćo, znači, rekli smo, dolazi vojska Mekelija, dolazi na Bedr. Međutim, rekli smo prije da su muslimani prije, da su i pretekli, da su prije njih došli do Bedr. I onda dolazi do tog velikog historijskog događaja koji se zove bitka na Bedru. Međutim, ovdje nam je bitan, veoma nam je bitan jedan moment. A to je noć u oči Bedra. A to je šta? Noć u oči Bedra. Odnosno, kao što je zabilježio Ibn Huzejme u svom sahihu, ko što pripovijeda Alija radijallahu ta'ala anhu. Kaže, وَلَا قَدَ رَأَيْتُنَا يَوْمَ بَدْرَ
وما منا الا نائم الا رسول الله صلى الله عليه وسلم كاجي فيديو سام ناس نوچو چي بدر كاجي ني بيلو ني يدون قد ناس ادا ني سپاو الا رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم الله بسني صلى الله عليه وسلم تحت الشجره يصلي ويبكي حتى اصبح كاجي كوي كانيو اي بلاكاو سدوك ني دوشو سبا يصلي ويبكي حتى اصبح kaže, klanio i plako. Znači, čitao noć u badetu, sve dok kaže, nije osvanilo. Onda su drugim hadisma spominje da je poslanik, ali se rad, to se nam počivo ovu dobu koju smo na početku spomenuli. I da je toliko dobio, kaže, da mu je njegov grtač pao s ramena. I onda je došao Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu da ga utješi i kaže, Allahu poslanić, Allah će ti dati ono što ti obećao. Allahu poslanić, Allah će ti dati ono što ti obećao. Neće ti pobjedu. Pogledajte, draga braćo. Pogledajte ovdje Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu u tim momentima, u tim bitnim momentima sa Allahom i poslanikom alihi salatu wasalam. Uvijek sa Allahom i poslanikom alihi salatu wasalam. Sjetite se kad poslanik alihi salatu wasalam čini hijđu i kada sa njim biva u pećini ko? Biva Ebu Bekr. Pa kaže Ebu Bekr, Allah poslanče, kaže tako mi Allah, kaže samo kada bi pogledali ispod sebe, samo kada bi pogledali u svoje prste, kaže vidjeli bi nas. Pa mu kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam, Ebu Bekr, šta misliš o dvojici sa kojima je treći Allah? Ebu Bekr, šta misliš o dvojici sa kojima je treći Allah? Pogledajte i ovdje, tom značajnom i bitnom momentu, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, sa Allah i poslanikom sallallahu alaihi wasalam. Međutim, draga braćo, nije tada samo, nisu tada samo muslimani upućivali dove bilu i bilu ibadetu, tada su i mušljici upućivali Allahu Đelešanu dole. Pa i Ebu Džahl, taj mušlji koji se toliko suprostavio Allahu i poslaniku alihi salatu wasalam, Allahu Đelešanu upućivao dole, na dan bedra. I govorio je, Allahumma akta'una li rahim, wa atana bima la na'rif. Kaže, Allahu dragi, onaj od nas koji je najviše pokido veza i koji je došao sa onim što mi ne znamo, fa ahinhu l'gada, daj da sutra pogine. To jeste misle na koga? Na Allahu poslanika alihi salatu wasalam. Što kaže aktauna li rahim? Zato što misli da kada su muslimani, kada su ashabi prihvatili islam, kada su postali muslimani, kada su mušici ostali mušici, da je tada došlo do kidanje rodbinskih veza. I radi toga ga grdi. I kaže, onaj od nas koji je došao sa onim što mi uopšte ne znamo, daj da pogledam. Pogledajte, subhanallah, kako čovjek koji je najveći kafir, koji je najveći džahil, kako ga ponekad zanese, pa da se obrati Allahu subhanahu wa ta'ala, iako u svom dalaletu. Međutim, hoće li ta dova koristi išta onome koji je mutakebir, koji je oholnik, koji ne želi da se odrekne onoga na čemu je on, radi jasne istine koja je došla od Allaha subhanahu wa ta'ala i od njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ta njegova dova ništa nije korista, jer Ebu Džehl je poginuo sutra dan, odnosno sutra u toj bitci na Bedru. Draga braćo, sutra dan, prije nego što je došlo do bitke, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je redao safove. Znači, prije nego što je došlo do bitke, prije nego što su se sukobili, muslimani su se poradili u saf. Jer to je od, da kažemo, sunneta. To je od sunneta. Allah dželle šanu kaže, inna Allahi yuhibbu alladine yuqatiluna fi sabili safan. Allah voli one koji se bore na njegovom putu safan. Ka'annahum bunyanun marsus. Allah voli one koji kada se bore u safovima se bore, koji su tako zbijeni kao kakva građevina. Pa tako Allah poslanik alejhi salatu vesselam redo safove. Imao je sa sobom gram sa kojom je redo safove, govorio ti tu, ti tu, ti tu, ti tu i tako dalje. I kao što je zabilježio imam Tabarani, da je tada Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam prilikom redanja tih safova sa tom granom koju imao malo povrijedio jednog ashaba koji se zvao Sawad ibn Buzeyd. Povrijedio ga je jednog ashaba prilikom tog redanja safova ashaba koji se zvao Sawad ibn Buzeyd. Pa mi moj ashab koji se zvao kako Sawad ibn Buzeyd al-Ansari rekao je auđa'tani ja Rasulallah. Kaže, zabolilo me Allahu poslaniče. Allahu poslaniče povrijedio se me, zabolilo me. Walladhi ba'athaka bil haqqi wal 'adli fa'aqidni. Tako ti onoga koji te poslao sa istinom i koji te poslao sa pravdom, daj da ti vrati.
pogledajte, draga braćo, znači saf bi se pored dala. Ispred njih su mušljici. Poslanik slučajno jednog ashaba dotiče sa šipkom i ovaj kaže im šta u tom trenutku Allahu poslaniće, tak ti onoga koji te poslao sa istinom, koji te poslao sa pravdom, daj da ti vrati. Fa kešefa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an batnihi. Pa je poslanik zagrnuo svoj stomak. Fa ovaj Sawad ibn Huzayya fa'atanaqahu wa qabbalahu. Pa ga je poslanik zagrlio i poljubio njegov stomak. Pa ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zagrlio i poljubio njegov stomak. Pa kada je poslanik alaihi sallatu wasallam vidio ovo, kaže, ja Sawad, ma hamalaka ala hada, o Sawad, zbog čega si ovo učinio? Šta te je natjeralo da ovo učiniš? Pa mu kaže, ja Rasulallah, kad hadara na tara. Kaže, Allahu poslaniće, kaže, sam vidiš šta je pred nama. Allahu poslaniće, sam vidiš u kakvoj situaciji se nalazi. To jest, možemo sada poginuti. Kaže, fa aradtu an yakuna ahiru ahdi bi, a yamassa jildi jildak. Pa sam kaže, Allahu poslaniće, tio da zadnje što ću raditi na dunjalku, da moja koža dotakne tvoju kožu. فأردت أن يكون آخر عهدي بي أن يمس جلدي جلدك. بس أنت يودا زني يشتو تشنتي. لما يكوجا دتك نتو يكوجا. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير. فما يبصني صلى الله عليه وسلم وبوتي خير طول. فما يبصني عليه الصلاة والسلام. بوتي خير طول. بقنا يتبلا بابتش. لوبوي أصحاب الله وبصنيك عليه الصلاة والسلام بما بصنيك. Znači, to je ljubav koja se ne može zamisliti. To je ljubav koja se ne može opisati. To je ljubav koju, koliko god hoćeš da o njoj razmišljaš, ne možeš je dokučiti. To su, draga braću, osjećaj. Znači, to nije samo ljubav razuma. Ovo je sada ovdje ljubav osjećaja. Jer oni su svojim razumima, koji su bili čisti, daleko od grijeha, spoznali veličinu i mjesto Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zato su ga toliko volili. I zamislite vi to, zamislite bitka. Znači mi smo ovdje bili u ratu, osjetili smo koliko toliko rat. Zamislite to, znači ispred tebe je neprijatelj, redaju se safovi. I ovdje bitke i borbe nisu bile kao što su danas. Danas čovjek može biti negdje skriven pa puca. Međutim ovdje moraš biti jak, moraš biti muško, moraš biti muškarčina. Moraš se sukobiti sa neprijateljem lice u lice pa da se vidi ko je jači. I to gledaju pred sobom. Međutim hoće da posljednije što će biti, da njihova koža dotakne kožu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I onda, draga braćo, se dešava da tada kada su se poredali ti safovi, da mušici traže mubarazu, odnosno dođe do dvoboja. Da prije nego što dođe do bitke, da dođe do nekoliko dvoboja. Znači da izađe nekoliko mušlika, nekoliko muslimana i da se tu pred očima ove dvije skupine, da se sukobe da dođe do dvoboja. Pa sada ide izašao neki mladić od Sarije ispred muslimana. Pa su mi rekli, ne, vas neću. Mi hoćemo svoju rodinu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam tada rekao, ja Hamza kum, ja Aliju kum, ja Ubejda kum, o Hamza ustani, o Alija ustani, o Ubejda ustani. I tada su se, znači ova trojica ashaba Allahu poslanika alaihi salatu wa salam, su kobila sa ova trojica sa trojicom mušika. A to su bili ko? Znali ko? Utba i Šejb ibn Rabija i Walid ibn Utba. Znači s ovom trojicom su se sukobili. I Allah subhanahu wa ta'ala je ovom dvoboju objavio nekoliko ajeta u suri Hajj. I zato kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, kao što je zabilježio imam Bukhari u svom sahihu, kaže ana awwalu man yadthu yawm al-qiyamati bayna yaday ar-rahman lil-husuma. Ja ću prvi koji će pasti na koljena na sudnjem danu pred milostivim radi spora, radi husume, radi svađe. Nešto misli ovdje radi Alija radijallahu ta'ala anhu. Misli na ajete koji su objavljeni u suri Hajj, Allah dželle šanu kaže hadani khasman ihtasamu fi rabbihim. Ova dva tabora, ove dvije skupine se sukobe, odnosno spore oko svog gospodara. Koji od njih na istini? فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ يُصَبُّ مِنْ فَوْقِ رُؤُسِهِمُ الْحَمِيمُ يُسْحَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمْ وَالْجُلُودُ وَلَهُمْ مَقَامٌ مِنْ حَدِيدٍ. Kaže, oni koji ne budu vjerovali, oni će imati odijela i košulje u džehennemske vatre. Znači, njihova odijela na sudnjem danu nevjernicima će biti skrojena od vatre.
يصب من فوق رؤوس المحامين على نيهم غلاما تشبيتي فرسوتو شتا بطر odnosno voda ključala voda يسهر بهما في بطون الجوف والجروب يوتو غاتشي موتيچ نيهو بروتربا يوتيچ ايم شتا موتيچ نيهو بكوش يوتيچ ايما تشتا اوكوبه od железа ولهم مقام من حديد اذا كان الله سبحانه وتعالى كلما اراد ان يخرج منها من غم يعيد فيها kada god radi tugi, radi bola, radi padnije, ti oduda, izađu, Allah Đelšanu će ih vratiti. Allah Đelšanu će ih vratiti u tim padnije. To čeka toga, draga, da čeka nevijedno. Allah Đelšanu posle toga kaže, inna Allah yudhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. A oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, Allah će uvesti u džennetske bašte, sva koje će rijeke teče. Zamisli ove dvije razlike. Ova dva prebivališta, ali to su šta? Adhani Hasmani. To su radi dvije skupine, radi dva tabora koji se sukobili. I među njima je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. I zato Ali radijallahu ta'ala anhu kaže, ja ću biti, to jeste prvi od muđahida ovog ummeta, koji će se na sudnjem danu sporiti sa onim sa kojim se bori. I tada, draga braćo, dolazi također i, znači sad imamo tu još detalja, kada je bila, i onda dolazi normalno, poslije ovog dvoboja dolazi do velikog okršaja, dolazi do velike bitke. Znači, poslije ovog dvoboja dolazi do velikog okršaja, dolazi do velike bitke. Između ostalog onoga što je bilo od kerameta, znači mimo hrabrosti ovdje ashaba i poslanika alihi salatu wasalam, jeste da ovdje vidimo, znači, da Allah Đelešanu dao keramete i muđize, odnosno da naravnosti. A to je kao što je neprima da Allah subhanahu wa ta'ala muslimane ovdje pomogao sa melecima. Znači Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u Kur'anu, govori u suri Ali Imran. If taqulu lil mu'minina an yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al malaika. Kada si rekao vjernicima, zar vam nije dovoljno da vas Allah pomogne sa 3000 meleka? I kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao, hadha Jibril afidun bi ra'si farasihi alayhi hadatun hab. Da se poslanik alejhi salatu vesselam obratio ashabima, u jednom rivajetu se obratio Abu Bekru i kaže, abšire Abu Bekr, raduj se Abu Bekr, kaže, evo dolazi Džibril, kaže, vodi svog konja, alejhi adatul harb, u ratničkoj opremi. Allah Đelešanu mu je, znači, radi važnosti, radi veličine ove bitke, direktno poslao Džibrila. Ne samo da su učestvovali, draga braće, drugi meleci, nego lično melek Džibril, koji je najodabraniji od svih meleka kod Allaha subhanahu wa ta'ala, učestvovao je na ovoj bitci. I također što je bilo od kerameta, a kao što je zabilježio imam Tabrani u svom djelu Al-Mu'ajjam Al-Kabir od Hakim ibn Hizama. Radijallahu ta'ala anhu, a Hakim ibn Hizam je tada bio šta? Bio je mušrik. I sjećate se, pogledajte svana ovdje, pogledajte toga kad spomenemo hadis neki, kad spomenemo nekoga sahaba, jer spominjali smo ga. Kada se ko musliman obraća Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam. A to je bilo šta kad smo spominjali na hadisu Buhari, kad je pitao poslanika alejhi salatu vesselam, pa kad mu je šta dao, pa ga pitao opet, pa mu dao, pa ga pitao opet, pa mu dao, pa mu treći put poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ja Hakim, inna hadha al-mal hurbatun khadira, zaista ovaj imetak sladak i zelen, pa koga bude uzeo tako i tako, Allah mu će mu dati beričet, koga ne bude uzeo tako i tako, Allah mu neće dati beričet. Pa mu je da Hakim ibn Hizam rekao, tako mi onoga koji te je poslao sa istinom, poslije tebe nikoga neće pitati. Šta mu kaže u hadisu ovdje, وَلَّذِي بَعَثَكَ بِالْحَقِ, tako mi onoga koji te poslao sa istinom. Međutim, pogledajte, ovdje vidimo Hakim ibn Hizama kao mušrika. Vidimo ga na bedru kao mušrika koji se bori protiv Allahu poslanika alihi salatu wasalam. I kaže, posle toga, nakon što je prešao na islam, nakon što je poslao musliman, kaže kada je bio jevmu bedr, kaže Allahu poslanika alihi salatu wasalam je naredio, pa je kaže onda uzeo, kaže, komad zemlje, فاستقبلنا بس كاجا اوكرينو برمانما كاجا فرما التراب في وجوهنا باي كاجا باتيو زمنا ناشا ليتا ريكو شاهد الوجوه كاجا بروبالا ليتا اي كاجا تدا اسمو شتا تدا اسمو ازغوبل تدا اسمو ازغوبل هو تاكوجير بيرو قد كرامتا اوفي بيتكي odnosno bitke na metru. Međutim, draga braćo, pored ovih kerameta u ovoj bitci, kada je u pitanju ova bitka, vidjet ćemo veliki broj hadisa koji ukazuju na veliku hrabrost samog Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, pa onda, draga braćo, i drugih, onda šta, onda i drugih muslimana. Pa tako također bilježi imam Ibn Huzejme u svom sahihu od Ali radijallahu ta'ala anhu,
koji također pripovijeda bitku na Bedru, pa kaže: "Wala kad ra'aytuna wa nahnu naluzu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Pa se Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznat po svojoj hrabrosti, kaže: "Wala kad ra'aytuna," kaže, vidio sam nas na Bedru, "wa nahnu naluzu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam," kaže, mi smo se krili, mi smo, kaže, bili odma iza leđa Allahovog poslanika alayhi salatu wasalam. وَهُوَ أَقْرَبُنَا إِلَى الْعَدُونَ وَأَشَدُّنَا بَأْسًا. Kaže, on je bio uvijek, kaže, najbliži neprijatelj. I kaže, bio je najžešći. Bio je najžešći. Pogledajte, draga braćo, ovdje ove osobine Allahovog poslanika alayhi salatu wasalam, da Alija radijallahu ta'ala anhu, taj poznati ratnik, taj poznati hrabri mladić, da kaže, وَنَحْنُ نَلُوذُ بِرَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, kaže, mi bi se krili, bili smo uz Allahovog poslanika alayhi salatu wasalam. Pogledajte njegove hrabrosti sallallahu alayhi wa sallam. Također je zabilježio Muslim u svom sahihu danas radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam, kada je bila bitka na Bedru, da je govorio šta? Kumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard. Kaže, ustanite i krenite i idite prema džennetu čija su prostranstva koliko nebesa i zemlje. Koliko šta? Nebesa i zemlje. Pa je tada rekao jedan ashab koji se zvao Umayr ibn Humam al-Ansari radijallahu ta'ala anhu, ila jannati arduha as-samawati wal ard, kaže, prema jannatu čije je prostranstvo koliko nebesa i zemlje. Da ovdje poslanik alejhi salatu vesselam postiče na hrabrost, postiče na šehade, da pogibiju na Allahu subhanahu wa ta'ala put. Kaže, prema jannatu čije je prostranstvo koliko nebesa i zemlja. Onda je tada rekao bah bah, jedan izraz koji se koristi u arapskom jeziku. Pa mu rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma hamalaka ala qawlika bah bah?" Kaže, što si rekao bah bah? Pa kaže: "La ya Rasulallah, illa raja'an an akuna min ahliha." Kaže Allahu poslanice, ne radi čega drugog, osim zato što sam poželio da budem stanovnik dženneta. Pa mu je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Innaka min ahliha," ti si stanovnika dženneta. Pa kaže, fa akhadha tamaratin, pa kaže, uzeo hurme. Pa je uzeo hurme iz svog džepa, znači nosio sa sobom. Fa ja'ala ya'kuluha, pa kaže, tio da ih jede. Pa je da uzeo i pogledao. Pa je rekao: "Wallahi la in anna hayitu hatta akul tamarati hadhihi innaha la hayatun tawila." Kaže, tako mi Allah, ako bi ja živio onoliko koliko traje ovo moje jedenje ovih hurmi, kaže, to je dug život. To je dug život na ovom dunjalu, na ovom azabu koji je sam od sebe azab. Kaže, ako bi živio onoliko koliko mi treba da pojedem ove hurme, innaha la hayatun tawila, kaže, to je dug život. Pa i kaže, uzo i bacio te hurme. Fa ja'ale yuqatil hatta qutl, pa se borio sve dok nije poginuo. Pa se borio sve dok, draga braćo, nije bio poginuo. Znači, pogledajte ovdje hrabrost ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, sada ovdje dolazi nekoliko bitnih momenata. Znači, nakon što je završila bitka na Bedru, nakon što je završio sukob, poginulo je muslimana koliko? 14 muslimana je poginulo. Međutim, među mušicima je bilo koliko? 70 poginulih i 70 zarobljenih. Bilo je 70 poginulih i 70 zarobljenih. Međutim, kada je završena ova bitka, kada su muslimani uzeli zarobljenik, odmah nisu otišli sa bitke na Bedru. Jer običaj je bio poslanika alejhi salatu vesselam, kada završi sa bitkom, da na tom mjestu ostane tri noći. Da na tom mjestu ostane tri dana, odnosno tri noći. I poslanik, ko što je zabilio imam Buhari u svom sahihu, od Ebu Talhe radijallahu ta'ala anhu, ovo je jedan veoma bitan moment, je naredio da se 24 velikana Kurejšija i mušrika da se uzmu i da se bace u jedan od bunara na Bedru. وَقُذِفُوا فِي تَوِيِّنْ مِنْ أَطْوَاءِ بَدْرِ, i da se bace u jedan od bunara, od bunara Bedra. I to je bio, naravno, ko to je bio? Ebu Džahab, to je bio Utba i Šejba ibn Rabija, to je bio Velid ibn Utba, još drugi velikani i drugi velikani. Znači, šta uzeo je? I poslanik je naredio da se baci u bunar. Naredio da se baci u bunar. I kada je poslanik alejhi salatu vesselam krenuo, kada je krenuo da napusti bunar, kažu, krenuo je da ide negdje. Znači, vidjeli smo poslanika da nešto hoće da uradi, da neki hoće. I kaže, znali smo, palio se njegov. Znali smo da nešto hoće. I onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam stao iznad tog bunara i počeo da doziva. Stao iznad tog bunara i počeo da doziva te mušnike, te mekelije,
koji su ga toliko godina, draga braću, u Mekki kažnjavali, patili, njega i muslimane. I počeo da ih doziva. وَيُنَادِيهِمْ بِأَسْمَائِهِمْ وَأَسْمَائِ آبَائِهِمْ I da govori, ja fulan ibn fulan, ja fulan ibn fulan, o Ebu Džahl, sina to i to, o ti ta i to, o ti ta i toga. Hoće poslanik alejhi salatu vesselam sve da nabraja njihova imena. A yasurrukum annakum ata'tum Allaha wa rasulahu. Zar vam ne bi bilo drago da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? A yasurrukum annakum ata'tum Allaha wa rasulahu. Zar vam ne bi bilo drago da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Jeste li našli ono što vam je obećao vaš gospodar, to jeste od kazne? Fa inna kad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Mi, jer kaže, mi smo našli. Mi smo našli da nam je istina ono što nam je obećao naš gospodar. Pa se tada Umar radi Allah ta'ala anhu vratio Allahu poslaniku alaihi salatu wasalam i kaže, ja Rasul Allah, tu kellimu ajsadan la arvaha lahu. Kaže Allahu poslani, kaže Allahu poslaniće, zar se obraćaš tijelima u kojima nema duša? Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, wallahi innahum la asma'u ma aqulu minhum. Kaže, ma antum bi asma' ma aqulu minhum. Kaže, tako mi Allaha, kaže, vi ništa bolje ne čujete nego što oni čuju. Tako mi Allaha, vi ništa bolje ne čujete nego što oni čuju. Kaže Katade, ravi u hadisu, kaže, ahyahum Allah. Allah je oživio, vratio im duše da čuju ovaj govor. Između ostalog, poslanik alejhi salatu vesselam je tada rekao, إنهم الآن لا يعلمون أن ما كنت أقول لهم حق. كاجا oni sada znaju da je istina ono što sam im bio govorio. Oni sada znaju da je istina ono što sam im bio govorio. Draga braćo, ovo je jedan veliki sunnet. Ovo je jedan veliki sunnet Allah subhanahu wa ta'ala. A taj sunnet nazivam kratko da kažemo, znači, da to u stvari, da su to riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, kada Allah jalla šanu kaže wala aqibatu lil muttaqin. Ishod ili kraj i svešetak pripada bogobojaznim. Pripada bogobojaznim. Takvaluk. Tome pripada završetak i kraj. I onaj koji je bio bogobojazan, on će, pa makar bilo nakon dugo godina, walakinnakum tasta'jilun, ali vi žurite, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu. Ali mi žurimo. Mi, draga braćo, žurimo. Mi tražimo da nam brzo dođe pobjeda. Međutim, pogledajte ovdje jednog ishoda. Prvi put da kažemo, nakon hidžre, nakon toliko godina, nakon 13 godina, nakon 15 godina, nakon 15 godina azaba, nakon 15 godina iskušenja, znači sada poslanik alejhi salatu vesselam stoji nad njima. A oni su mrtvi, poniženi, bačeni u bunar. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, drago bi vam bilo da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku. Draga braćo, da isti Ebu Džahl, ko što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, koji kada bi poslanik alaihi salatu wasalam stao pored Kabe da klanja, došao bi, rekao bi poslaniku alaihi salatu wasalam, alam anhaka an hadha, alam anhaka an hadha, zar ti nisam zabranio da ovo radiš? Zar ti nisam zabranio da ovo radiš? I ta isti draga braćo Ebu Džahl, koji kada bi poslanik sallallahu alaihi wasalam otišao na seđdu, kada bi bio na seđdi, kada bi klanio u Mekki pored Kabe, obratio bi se svojim glavešnama, svom društvu i rekao, ejukum jeti džuzura beni fulan, fe jeti bi farfiha. Kaže, koji će od vas otići tamo gdje ta i ta porodca, ta i ta familija kolje? Jer su oni imali svoje mjesta, znači gdje bi klali stoku. Da ode i kaže da ono utro, ono što se izvadi i crijeva i to, da to donese. Pa bi neko ti koji su bili nesretni, ti nesretnici, a donio tu utrobu i bacio bi na Allahovu poslanika, alaihi salatu wasalam. Znači, zamislite tog trenutka poniženja, da ga tako nazovem. Znači, poslanik alejhi salatu vesselam i muslimani klanjaju, obavljaju seđdu, pogledajte ovdje, najdobranije stvorenje kod Allaha subhanahu wa ta'ala, šta? Odje na seđdu i on im utrobu baci. I kaže jedan od ravija, kaže ravija tog hadisa, kaže, nisam smio tada da pričam i da, kaže, to sklonim sa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, sve dok nije došla Fatima, radijallahu ta'ala anha, i dok to ne bi kćerka Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, dok to ne bi uklonila sa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Allah dželle šanuhu, draga braćo, bio kadar tada da pošalje meleka. Poslanik alejhi salatu vesselam kada se vraća, šta? Kada se vraća sa Taifa, gdje su ga kamenovali, gdje sa njim radili šta su radili, Allah dželle šanuhu mu šalje melekul džibal, meleka koji je zadužen za brda.
I kaže Allahu poslaniče, ako mi narediš da brdo na njih prevrnem, ja ću na njih prevrnuti. Dolazi melek i obraćamo se, Allah Đelešanu ga poslu. Međutim, poslanik alaihi salatu wasalam kaže ne. Bel arđu an yukhrij Allahu min aslabihi man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Ne, nego se ja nadam da će Allah Đelešanu iz njihovi kičmi izvesti one koji će obožavati Allaha jednoga i koji mu neće činiti širk. Međutim, draga braćo, to je sunnet. A to je da generacije treba da prođu vrijeme, da treba da prođe vrijeme, da jedna generacija, da jedna omladina, da stasa u islamu i da postane jako islam. Znači, nije pitanje da u jednoj, u dvije, u tri, u četiri, za pijet, za šijet, za 10 godina da ostvarimo ono što hoćemo. Nego treba da bude taj period tog sabura, period tog tahammula, znači kada ćemo nositi, kada ćemo osjetiti teret. U stvari sve je to slast. Međutim, kada ćemo osjetiti odgovornost i iskušenja na Allahumu subhanahu wa ta'ala putu. A o tome smo više puta govorili. To je Allahum djelašanu sunnet. I zato pogledajte, toliko godina Allahum poslanika alihi salatu wasalam trpi u Mekke ono što trpi. Međutim, ovdje je došlo vrijeme. Od onog momenta kada isti taj Ebu Džahl, kada uzima tu utrobu i kada baca na leđe i na vrat Allahum poslanika alihi salatu wasalam, znači dolazi sada momenat kada biva u bunar, kada biva mrtav i kada poslanik alejhi salatu vesselam da ga osramoti, kad da mu kaže jeste li našli ono što vam je obećao vaš gospodar. I zato, draga braćo, treba da znamo da svak onaj koji ustraje na istini i koji bude na pravom putu, da će ga Allah dželešanu uzdignuti, a da će Allah dželešanu poniziti neistinu i nosioce i sebenike neistine. Međutim, kada i kako, to je sir min esrarillah, to je jedna od Allahovih dželešanu tajna. Kada i kako, to je tajna koju sam Allah jalla šanu zna. Međutim, na meni i na tebi, na svima nama, samo da budemo usrajni na ovoj istini, na slijedjenju Kur'ana i sunnata Allahu poslanika alaihi salatu wasalam. Draga braćo, također od događaja koji je bio ovdje vezan za Bedr, jeste da su se, da kažemo da je poslanik sallallahu alaihi wasalam tio, odnosno da se savjetovo sa ashabima, šta da se uradi sa zarobljenicima Bedra. Šta da se uradi sa zarobljenicima Bedra? Pa se poslanik alejhi salatu vesselam, pošto je zabilježio ima muslim u svom sahihu Omera radijallahu ta'ala anhu, da se poslanik sallallahu alejhi vesselam tada obratio Abu Bekru i rekao mu je, Abu Bekru i Omeru i rekao, ma tarawna fi haulai nasara, kaže, šta vi mislite o ovim zarobljenicima? Jer tada nije bio tekst, nisu imali tekst Kur'ana, nije bilo objave koje govorila šta se zarobljenicima da se radi. Pa Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu tada iznio mišljenje i rekao, ja Rasulallahu benul ammu l'ašira. Kaže, oni su djeca od naših amidža i oni su iz našeg plemena. Kaže, fa ara an ta'khudha alihim fidje. Pa kaže, ja mislim, uzmi kao za orobljenike, zatim neka se iskupe i kaže, tada ćemo postati jaki, možda Allah djelašanu neke od njih uputi na islam. Pa poslije toga se poznanik alihim salatu wasalam obratio Omeru. Pa kaže, Omere, šta ti misliš o ovome? Kaže poslanik, kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, ja ne mislim ono što misli Abu Bekr. Allahu poslanče, ja mislim da ih svi poubijemo. Da im otkinemo glave. Kaže da entu makinana wa en nadribe anakam. Da nam dadneš priliku da im svima glavu otkinemo. Pa kaže da Ali radijallahu ta'ala anhu dadneš da ubije Aqila, svog rođaka. Da meni daš da ubijem svog rođaka. Znači da se zna da tada nema, da rodbinska veza da nema nikakvog značaja. Nego da je sve pitanje istine i zablude. I da svak od nas ubije svog najbližeg. Da svak od nas šta ubije svog najbližeg. Jer kaže Allahu poslaniće, hum a imatul kufri wa sanadiduha. Jer kaže, to su glavešine kufre. To su šta? To su glavešine kufre. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzeo mišljenje koga? Uzeo mišljenje Abu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, pa sam došao sutradan. Kaže, našao sam poslanika alaihi salatu wasalam i Abu Bekra da sjede jebkijani, da sjede i plaću. A sam rekao, Allahu poslaniće, obavijesti me zbog čega plaćeš ti i tvoj prijatelj, to jeste Ebu Bekr. Pa ako mogu da plaćem, da i ja plaćem. Ako ne mogu da plaćem, pravit ću se da plaćem. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, plaćem radi onoga što mi je sinoć, što mi je juče, lilladhi arada alayya ashabuke, radi onoga što su mi tvoji prijatelji rekli da uradite. Kaže, lakad urida alaija azabum adna min hadihi šeđara. Jer kaže, prikazan mi je azab. Prikazan mi je način kazne kako su mogli da budu kažnjeni.
Pa Allah subhanahu wa ta'ala onda objavio ajet u suri Anfal, ma kana li nabijin an yakuna lahu asra, hatta yuskhina fil ard. Kaže, ne treba poslaniku, nije trebalo poslaniku da ima zarobljenike. Treba da je pobio od masa. Allah dželešanu ovdje šta objavljuje ajet koji je u skladu onoga što Omer radi Allah ta'ala anhu rekao. Ne treba poslaniku, ili da kažemo, ne da način, čak dolazi ukor Allahom poslaniku, alihi salatu wasalam. Nije trebalo poslaniku da ima zarobljenike. Hatta yuthkhina fil ard, sve dok ne bude na zemlji imao snagu, sve dok ne ojača, sve dok ove ne pobije, pa ne bude imao snagu. Draga braćo, ovo je bila velika mudrost. Zbog čega? Zbog čega je bila ova, zbog čega objavljen ovaj ajet? Zbog čega je Ebu Bekr, zbog čega je Umar radijallahu ta'ala anhu ovo rekao? Draga braćo, da se da do znanja, da rodbinske veze, da dunjaluk, šta će ljudi reći, da to nikakve veze nema. Nego za sve one godine ubijanja i klanja muslimana i patnje, da im se vrati istom onom vjerom kojom su oni zadavali. Da im se vrati istom onom vjerom. I ovo u stvari nije ništa drugo nego čista pravda, čisti hikmet, čista mudrost, čista pravda, ravnopravnost. Da im se da isto onako, šta, kako su oni čitao ovo vrijeme postupali. Da se da do znanja da muslimani sada imaju snage. Jer kao što smo rekli, ovo je bila prva bitka kada su, draga braća, muslimani, znači da kažemo, bili gornji. Kada je u pitanju ta strategija ratovanja i tako dalje. Znači prvi put u istoriji, prvi put nakon tih dugih godina. Međutim, opet, pored svega ovoga, muslimani i Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam su kod sebe zadržali pravednost i blagost koja je došla u Kur'anu i sunnatu Allahu poslanika alaihi wa sallam. Znači ovdje imamo taj ukor. Međutim, Ibn Hišam je zabilježio jednu predaju koja je duža, međutim, ja ću je skratiti. I sad ćemo završiti ovaj govor o Bedru. A to je da je bio tada mušrik, posle toga ashab Umayr ibn Wahb. Umayr ibn Wahb, čiji je sin bio zarobljen. Čiji je sin bio zarobljenika na Bedru. Da je jedne prilike se obratio Safan ibn Umayr, nekoliko dana nakon bitke na Bedru, i počeo da mu govori o musibetu koji je zadesio Mekeli i tako dalje. I rekao je, kaže, da nije duga kojeg ima i da nije porodice, kaže, sada bi otišao, ušao bi Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, ušao bi Muhammedu i kaže, ubio bi ga. Otknuo bi glavu. Pa mu kaže, ovaj mušrik, a kaže, prenosio je celog hadisa, ovo ibn Zubair, za ovoga Umer ibn Wahba, wa kane šeitanen min šajatin. Wa kane šeitan min šajatin. Kaže, bio jedan od šeitana. Znači, toliko je u Mekke nanosio patnju muslimanima. Kaže, toliko im nanosio ezijete i musibeta, kaže, bio je jedan od šeitana, ništa drugo nego jedan od šeitana. Pa mu kaže ovaj, njegov ahbab, njegov prijatelj, kaže, slušaj, taj dug koji treba da vratiš, ja ću ga vratiti. Kaže, tvoju porodicu ću ja hraniti ko što hranim svoju, a ti bujru midi i ubij Muhammeda. I ovaj, kada je to čuo, uzima sablju i ide u Medinu. Misli da će se napraviti, da kažemo, munafik, pa da uđe kod poslanika alejhi salatu vesselam, pa da ga ubije. I dolazi u Medinu i sa sobom nosi sablju. I kad ga vidi Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, hadha al-kalb adu Allah, kaže, ovaj pas, kaže, ovaj Allahov neprijatelj. Kad je došao u Medinu, kaže, hoću da vidim poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sada se obraća kao musliman. I ulazi poslaniku alaihi salatu wa sallam. I kaže, Allahu poslaniće, u stvari tada mu naziva pozdrav, an'amu sabahan. To je bio običaj u džahilijetu da se tako pozdravio. On kaže poslanik alejhi salatu vesselam, "Laka akramana Allahu bi tahiyyati ahli al-jannah. Assalamu alaykum." Kaže Allah dželle šanu nas je počastio i podario nam ljepši pozdrav od ovoga. To je pozdrav stanovnika dženneta, to je assalamu alaykum. Pa kaže, "Ma jaa bika ya Umayr?" Kaže, "Zbog čega si došao, Umayr?" Kaže, "Došao sam pred ovog zarobljenika, svog sina, fa ahsinu ilayhi." Pa budite dobri prema njemu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, usdukni bima jaa bika. Kaže, reci mi smo zbog čega si došao. Pa kaže, Allahu poslaniče, došao sam samo radi ovoga. On kaže, poslanik alejhi salatu vesselam, šta će ti ta sablja? Pa on pogleda sablju, kaže, qabbaha Allahu min as-suyuf. Kaže, Allah je prokleo. Zar išta ova sablja koristi? Pa kaže, poslanik alejhi salatu vesselam, nisi došao radi toga. Nego si ti sjedio. Ti si sjedio sa Safan ibn Umayyom u Mekki, i rekao si,
da bi došao da mu ubiješ, da ti nije duga, da ti nije porodice, da ti nije ovoga, pa ti on rekao da će ti vratiti dug, da će ti on čuvat svoju porodicu, onda si došao ovdje da mu ubiješ. On kaže, tako mi Allah, ovome niko nije bio svjedok, kaže, osim mene, i kaže, Safvan ibn Umeyja. Ovo niko nije posvjedočio, ovo niko nije čuo, ovo niko nije vidio sa Safvan ibn Umeyja. Pa je tu posvjedočio, kaže, ašhedu annaka rasulullah. Kaže, svjedočim da si ti Allah poslanik. Kaže, sada svjedočim da si ti Allah poslanik. Pa je poslanik, alaihi salatu wasalam, se obratio ashabi i rekao, faqihu akhakum fid din wa alimuhu al-Qur'an. Ovoga svog brata, podučite propisima Allah vjere i podučite ga Kur'an. Podučite ga propisima vjere i podučite ga Kur'an. Znači vidimo ovdje također jedne brige Allah subhanahu wa ta'ala prema svom poslaniku alaihi salatu wasalam da ga obavješta Allah o onim ljudima koji su došli da ga ubiju, kao što smo spominjali slučaj Fudale radijallahu ta'ala anhu, koji je prišao Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam kada je bilo osvojenje Mekke, kada je bilo osvojenje Mekke i kada je poslanik alaihi salatu wasalam činio tavaf i kada je prilazio Fudale da ubije poslanika alaihi salatu wasalam i kada ga je poslanik alaihi salatu wasalam podigao, pogledao, kaže, mada kunta tuhadithu bihi nafsaka ya Fudale, kaže, o čemu si sada pričao, o čemu sada razmišljao u sebi, o Fudale, on kaže, ovaj, la šej, nema kuntu jezikulullah, kaže, ništa, samo sam spominio Allah. Pa se poslanik sallallahu alaihi wasallam tada nasmio, kaže, pa je stavio svoju ruku na moja prsa i kaže, tako me Allah nije digao svoju ruku sa moje prsa, a da mi nije postalo najdraže stvorenje, a da mi nije postalo najdraže stvorenje. Pogledajte ovdje, draga braću, ponovo, pogledajte u bitci na Bedru, pogledajte ovdje Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, jer kroz siru, kroz život Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kroz čitanje, kroz slušanje u njegovom životu, spoznajemo i upoznajemo našeg poslanika, našeg miljenika, Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte, draga braću, u ovoj bitci, samo pogledajte hrabrosti Allahovog poslanika. Pogledajte kad Ali, radijallahu ta'ala anhu, kaže, mi bi se sakrivali iz Allahovog poslanika. Većina onih ljudi koji su šta? Koji su hrabri, koji su snažni. Oni su šta? Oni su oholi. Oni su šta? Oni su on. Međutim, poslanik alejhi salatu wasalam, pored te svoje hrabrosti, je bio blag. Pa ga pogledajte sa Sevadom. Kada mu kaže, Allahu poslaniče, daj da te vrati. Poslanik odmah diže šta? Diže mu svoju košu. Ne kaže, boj se Allah, ja sam ovdje emir, ja sam ovdje šef, ja sam ovdje gazda. Nego poslanik alejhi salatu wasalam odmah diže svoju košu da mu vrati. Pogledajte Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kada se savjetuje sa ashabima, bitka na Bedru, kako ću da učinim, kako ćemo ovo da učinim. Pored sve te hrabrosti, pogledajte poniznosti Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam u toj noći prije Bedra. Čitavu noć provodi u ibadetu, plaču, da Allah dželle šanuhu mu da pobjedu. Pogledajte ga ovdje sa Umejr ibn Vahbom. Pogledajte blagosti Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, tog hrabrog Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači vidjet ćemo kroz siru, pored mnogih drugih stvari koje spoznajemo, jeste da najviše upoznajemo ličnost Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam i da sa tim razmišljanjem i učenjem i iščitavanjem, da to u stvari, to učenje i iščitavanje nije ništa drugo nego komentar riječi Allaha subhanahu wa ta'ala kada se obraća svom poslaniku alejhi salatu wasalam i kažemo وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, ti si zaista na najvećem stepenu morala, ti su istinu na najvećem stepenu morala. I za draga braćo, taj poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je na najvećem stepenu morala, sad ne treba da ga slijedimo u njegovim riječima, u njegovim djelima, u njegovim pokretima, da uzimamo njegove savjete, da prihvatamo njegove vasijete koji nam je ostavio, da sve to u stvari bude jedno veliko pravilo, da sve to budu pravila po kojima ćemo se vladati u našim životima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas okoristi od onoga što smo spomenuli ovdje i života Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, a ako Bog da sljedeću subotu nastavljamo sa sljedećom bitkom ili sa sljedećim pohodom Allahovog poslanika sallallahu alejhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh.